Dobro veče, ja sam Branko Dakić i ovo su novosti K3 televizije. Vijesti dana. Nenad Stevandić napustio SDS. U BiH neophodno formirati udarne i operativne grupe za borbu protiv terorizma, saglasni Luka Čimektić. Izvještaj protiv JJ iz Ministarstva trgovine i turizma zbog uništavanja ugovora o kupovini voske. Kiša u većini krajeva Republike Srpske, trenutno nema opasnosti od poplava. Obren Petrović razgovarao sa odlikovanim borcima. Vrijeme sutra, pretežno oblačno, povremeno sa kišom. Potpredsednik Narodne skupštine Republike Srpske i član glavnog odbora SDS-a Nenad Stevandić podnio je danas ostavku na sve funkcije i članstvo u SDS-u. Ovakvu odluku donio je jer je, kako je naveo, SDS napustio svoju ideju i ne vodi politiku zbog kojih je dobila toliki broj glasova. Stevandić je na današnjoj vanrednoj konferenciji za novinare poručio da će u buduće djelovati kao opozicioni poslanik i da neće prelaziti ni u jednu političku partiju. Nekadašnji najveći kritičar vladajuće stranke i najveća pokretačka snaga najveće opozicione partije okrenuo je novi list. SDS od danas za Stevandića je prošlost. Na odluku o istupanju iz stranke došao je zbog toga što je, kako je rekao, stranka ušla u proces prenosa nadležnosti sa Srpske na nivo BiH. Više nema organe koji donose odluke, nego sve rješava predsjednik stranke sa nekoliko ljudi. A da li je možda želio da preduhitri rukovodstvo SDS-a koje je planiralo ovih dana da ga isključi? Stevandić odgovara. Mogu da zdese i sukobi, nemile scene za koje bih ja bio prozivan, a onda se uznemiravaju ljudi. I da budem iskren, ovo nije samo moja odluka, ovo je neka vrsta konsenzusa svih mojih prijatelja da ja povučem ovakav potez, jer ne povlačim ga u ličnom interesu. Ja bih mogao da ih nekim drugim načinom natjeravam da, kako se zove, isključu, a ponavljam vam, gospodin Dunjić je isključen prije, ne znam, nija 4 mjeseca, pa o njegovoj žalbi niko nije odlučivao, ni organi, ni predsjedništvo, znači ne želim tu vrstu političkog mrcvarenja. Sada već bivši član glavnog odbora SDS-a ponovio je da neće podržavati bošnjačku politiku koju ova partija vodi u Sarajevu, niti će podržavati katastrofalnu ekonomsku politiku koju ovdje vodi SNSD. Zaista mislim da je nekoliko fotelja u Bosni i Hercegovini koje su nesporno dobro plaćene i koje smo dobili saradnjom sa ovim, kako se zove, SDA i Bakirom Izetbegovićem, da tih nekoliko fotelja nisu vrijedne urušavanja Republike Srpske i to nije moj politički marketing, niti razlog koji ja navodim, to je moje duboko ubjeđenje koje je rezultat, da kažemo, saznanja, informacija i druženja s ogromnim brojem ljudi. Stevandić tvrdi da mu ne pada na pamet da u parlamentu Srpske formira neke grupe, ali s druge strane napominje da će za dalje poteze odlučiti se u roku mjesec dana. Za neku novu skupštinsku većinu ističe da će rado biti 42. glas, ali samo ako se bude radilo u korist ekonomskog i socijalnog razvoja Srpske. O tome da vrati potpredsjednički mandat u Narodnoj skupštini Republike Srpske SDS-u, Stevandić kaže. Ne pada na pamet da ispunjava želje Mladenu Bosiću. Mladen Bosić je zloupotrebio funkciju predsjednika Srpske demokratske stranke. Znači, on je danas priča jedno, sutra drugo. I ja sam mnogo više opozicioni poslanik nego Mladen Bosić. I moj opozicioni rad je bar 10 puta veći od rada Mladena Bosića. I nikad nisam bio u koaliciji za Dodikom kao što je to bio Mladen Bosić. Da li će se još neko iz SDS-a odlučiti na isti korak i pridružiti se dosadašnjem članu glavnog odbora ove partije, ostaje da se vidi. A ostaje da se vidi i koliko će Stevandić ostati vjeran svojim glasačima. U Bosni i Hercegovini neophodno je pod hitno uspostavljanje i funkcionisanje udarne i operativne grupe za borbu protiv terorizma. Kada će tačno do toga doći nije poznato, ali na današnjem sastanku ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragana Lukača sa ministrom bezbjednosti BiH Draganom Mektićem održanom u Banja Luci, zaključeno je da se zajednički mora raditi na sprečavanju novih eventualnih napada. Potrebna je deklaracija ekstremnih i nasilnih pokreta u BiH, istakao je Mektić. Nema vremena za odugovlačenje kada je riječ o borbi protiv terorizma, poručeno je sa današnjeg sastanka. Vjerovatno će uskoro biti ponovljen sastanak sa predstavnicima bezbjednosnih agencija, koji je nedavno održan u Banja Luci, ali ovog puta dogovarat će se u Sarajevu. Gdje ćemo razgovarati najprije na koji način ćemo staviti u funkciju udarnu grupu, a nakon toga i operativnu grupu i na koji način ćemo podignuti na najveći mogući nivo rad operativne grupe u Bosni i Hercegovini za borbu protiv terorizma.
Terorizam definitivno postaje problem u Bosni i Hercegovini, rekao je ministar bezbjednosti BiH, što je već svima poznato. On je istakao da se ne može dozvoliti da jedna šaka prevaranata, kriminalaca i terorista ugrožava sigurnost građana u BiH. Ali sve što se sada preduzima je malo zakašnjela faza, priznaje i sam Mektić. Dakle, da ćemo uspostaviti jednu grupu koja će zajedno sa tužiocima, policijsku grupu koja će zajedno sa tužiocima svaki dan u sedmici, u mjesecu, u godini, isključivo i samo raditi na pitanju i problemima terorizma. Ali kažem, mi moramo tražiti u Bosni i Hercegovini odgovore i ponuditi rješenja na deradikalizaciji. Sve to podrazumijeva izradu državne strategije u borbi protiv terorizma. U MUP-u Srpske obećavaju da će se boriti protiv svih vidova terorizma i poziva na terorističke napade putem interneta. Pa ako to bude i preko web portala, u svakom slučaju imamo mogućnost u Ministarstvu unutrašnjih poslova da pratimo takav način organizacije i organizovanja krivičnih djela terorizma i na taj način, kao i na svaki drugi, ćemo se boriti protiv terorizma. Ali mnogome će sigurno doprinijeti i na taj način borbe formiranje operativne grupe za borbu protiv terorizma na nivou Bosne i Hercegovine. Čini se da istraga o terorističkom aktu u Zvorniku ide presporo, ali s tim se ne slaže ministar Mektić, tvrdeći da je izuzeto mnogo dokumentacije, računara, mobilnih telefona i drugih dokaza. Još uvijek traje vještačenje, ali u svakom slučaju sam da apsolutno, transparentno mora to sve da bude i da javnost mora biti do kraja upoznata o motivima i eventualnoj pozadini ovog terorističkog akta u Zvorniku. Ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine podsjetio je i na dobrovoljce koji odlaze na ratišta u Siriju, ističući da su oni ozbiljan problem i prijetnja za BiH po njihovom povratku. A ministar bezbjednosti Dragan Mektić danas je odgovorio i na prozivke koje pojedini mediji iznose na njegov privatni život. Mektić poručuje da će tek izaći na vidjelo informacije koje on ima, a odnose se na razne orgije koje se dešavaju na jahtama u Portorožu. Mektić je poručio i da oni koji ga optužuju da je na platnom spisku pojedinih tajkuna i da reketira pojedine ljude, to će veoma brzo morati dokazivati na sudu. A ja ću vam sada reći i onima koji to istražuju, poručujem. Neko istraže neke druge stvari, nek se okrenu prema Portorožu i prema Trstu. Nek kaže kakve se orgije, sad ću reći, vode po jahtama gore i po hotelima u Trstu. Nek kaže Slobodan Stanković čija je jahta koja je bila u Portorožu, s kim je imao problem oko te jahte i kome je dao punomoć za tu jahtu i gdje je ta jahta sada otišla. I nek kaže... Evo ja da kažem, ko je 31. marta u Trstu u hotelu i s kim spavao? Ko je, gospodine? Neću reći ime, ja, ali evo imaju ovi što se bave, kako znaju s kim sam ja spavao u hotelu Hollywood i tako dalje. Terorizmom, gospodine Mektić, dozvolite mi samo da kažem na odgovore na novi napad. I na kraju da vam kažem, ja znam ko je. Ali neću da kažem sada u ovom momentu. Evo ovi koji se bave istraživačkim novinarstvom, kad znaju da ja besplatno pedikiram nokte u hotelu Hollywood u Saraju, pa nek istraže i tu stvar. I da kažem, na pojedine optužbe, da sam ja na platnom spisku pojedinih tajkuna i trgovaca oružjem i da reketiram pojedine ljude u Banja Luci ovdje, to će neko imati zadovoljstvo da dokaže na sudu. A čini se da se nazire i kraj afere oko nestanka ugovora o kupovini robne kuće Boska. Pripadnici Centra javne bezbjednosti Banja Luka podnijeli su izvještaj protiv lica J.J. rođenog 1962. godine zbog osnova sumnje da je uništio ugovor o kupovini Boske. Saga ugovor o kupovini robne kuće Boska čini se uskoro će biti riješen. Ovo je danas potvrdio i načelnik Centra javne bezbjednosti Banja Luka Boško Panđa, koji je novinarima saopštio da su pripadnici centra podnijeli izvještaj okružnom tužilaštvu protiv lica čiji su inicijali JJ, zbog osnova sumnje da je uništio ili falsifikovao ugovor o kupoprodaji akcija robne kuće Boska. Policijski službenici iz sektora kriminalističke policije Centra javne bezbjednosti Banja Luka dana 22.5.2015. godine podnijeli su izvještaj okružnom tužilaštvu Banja Luka protiv navedenog lica za kojeg je utvrđeno da postoje osnovi sumnje da je obavljajući poslove službenog lica u Ministarstvu trgovine i turizma
u vremenskom periodu od 17.9.2012. godine do 14.3.2013. godine uništio ili prikrio službenu ispravu ugovora o prodaji akcija robne kuće Boska AD Banja Luka. Pandže poručio da je za ovaj izvještaj ima dovoljno dokaza koji čine osnov sumnje da je navedeno lice počinilo djelo koje mu se stavlja na teret. Ugovor o kupovini Boske zaključen je između Vlade Republike Srpske i konzorcijuma pravnih lica Zextra Grupa Beograd i Delta Real Estate Beograd i predstavlja arhivski akt vlade sa odredbama koje utvrđuju obaveznu povjerljivost, precizirao je Pandža. Prema njegovim riječima, za sve mjere i radnje u ovom predmetu nadležno je Okružno tužilaštvo Banja Luka. A u Bradini kod Konjica danas je obilježena 23. godišnjica zločina u kojem je ubijeno 48 srpskih civila. Tim povodom u crkvi Vaznesenja Gospodnjeg služene su parastose liturgija koja se u Bradini služi samo jednom godišnje na današnji dan, jer u tom mjestu više nema Srba. Vojne i paravojne muslimanske i hrvatske formacije su od 25. do 27. maja 1992. godine ubile 26 srpskih civila u Bradini i bacili ih u jamu ispred pravoslavnog hrama Vaznesenja Gospodnjeg. Hram i selo su spaljeni, a preživjelo stanovništvo otjerano je u logore gdje je ubijeno njih 22, a za petoro srpskih žrtava još se traga. U Bradini nema kuće koja nije izgubila nekog člana, a najviše stradalih je iz porodice Kuljanin. Sin mi je poginuo i dva bratića i brat i rođaci. Kako su poginuli? Gdje? Baš ovdje u Bradini? Gore. I ono, predali se, eto, pobili. Kako ste se vi spasili? Počeli mi u zatvor. Bio sam u Čelebiću u zatvoru 6 mjeseci. U Bradini je do kobnog 25. maja 1992. godine živjelo nekoliko stotina Srba, a danas nema ni jednog. Na području opštine Konjic, Jablanica i Prozor do rata je bilo preko 10.000 Srba, a sada svega stotinjak staračkih domaćinstava. Kako, gdje i od čega žive protjerani Srbi iz Bradine? Moj sinko, šta ću ti kazat, po tuđim kućama se savirem. Nemam svoje kuće, moje izgorilo sve do temelja, ne znam šta ću pričat, dosta mi sebe. Pomenu žrtvama u Gradini prisustvovao je i predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić, koji je rekao da je Bradina simbol stradanja i progona Srba, te da je obaveza svih nas da se poklonimo nevinim žrtvama, a da preživjelima obezbjedimo bolji život. Obaveza nas je dakle da uradimo sve što možemo, da se ti ljudi prvo koji su stradali ne zaborave, a da oni koji su živi, koji su ovdje, žive bolje, dostojanstvenije, da barem dobiju struju, a mnogo je porodica ovdje srpskih koje ni struje nemaju. Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice u savjetu ministara je učestvovalo i u obnovi ove svetnje, gdje smo se danas pomolili Bogu za sve žrtve koji su stradali na ovim krajima. Osnovna misija jeste da pokušamo da vratimo sve Srbe koji su živjeli prije rata ovdje, da im stvorimo osnovne uslove i infrastrukturu. Jović je pozvao sve izbjeglice iz Bradine i susjednih mjesta da se prijave u Ministarstvo za izbjegla lica u Savjetu ministara BiH, jer za njihov povratak i obnovu kuća ima i mora biti sredstava. U saradnji sa entitetskim ministarstvima učinit ću sve da pomognem ovim ljudima, istakao je Jović. I dok Srbi čekaju pravdu za Bradinu, potpredsjednik Republike Srpske Ramiz Salkić najavio je danas da će u Narodnu skupštinu uputiti rezoluciju o osudi genocida nad Bošnjacima u Srebrenici u julu 1995. godine. Salkić smatra da je primjereno da ova rezolucija bude usvojena i da se parlament Srpske priključi Evropskom parlamentu i parlamentima zemalja koje su osudile genocid u Srebrenici. Potpredsjednik Republike Srpske Ramiz Salkić očekuje da će rezolucija o osudi genocida nad Bošnjacima u Srebrenici u julu 1995. godine biti na dnevnom redu već na narednoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske, te da će je poslanici usvojiti, jer bi, kako je rekao, u suprotnom pokazali da nisu za osudu genocida i zločina, za kažnjavanje ratnih zločinaca i za pomirenje. U ovoj rezoluciji također govori se i o osudi svih ostalih zločina koji su počinjeni u Bosni i Hercegovini. Izražava se pijetet i dužno poštovanje spram svih porodica i spram svih žrtava koje su se desile u Bosni i Hercegovini i na kraju se izražava duboko uvjerenje da se ovom rezolucijom doprinosi miru, stabilnosti, pomirenju.
Upitan da li ovim želi da prikupi političke poene u oči sabora SDA, Salkić je rekao da je neprimjereno rezoluciju dovoditi u vezu sa bilo kojim drugim događajem u Bosni i Hercegovini, jer je ovo moralno, a ne političko pitanje. Zlonamjerni mogu to dovoditi u vezu sa ovim i s onim, ali mi moramo pokazati moral i odgovornost i ovo dovesti do kraja, a to je da ovaj entitet, najviši zakonodavni organ, usvoji rezoluciju o osudi genocida. Komentarišući hapšenje predsjednika Bošnjačkog pokreta za ravnopravnost naroda Sefudina Tokića, koji je u petak 22. maja u Banja Luci u blizini Skupštine grada istakao zastavu takozvane armije BiH, Salkić je rekao da je policija trebalo da dopusti slobodu govora i Tokićevu konferenciju za novinare. Oni koji provode ovih dana i mjeseci hajku protiv zvanične zastave Bosne i Hercegovine, koja je vrijedila do bila na snazi do 1998. godine, zastave pod kojom je Bosna i Hercegovina primljena u Ujedinjene nacije, zastave pod kojom je potpisan Daytonski mirovni sporazum, a iz njega mnogi crpe različite oblike privilegija, da tako kažem, i iz toga crpe svoju garanciju, ne bi trebali da čine ništa što je protiv te zastave. Ona je dio historijskog konteksta Bosne i Hercegovine, njenog razvoja, njene demokratizacije i sigurno kao takvu je treba poštivati. Salkić je dodao i da je očekivao da će rezoluciju o genocidu u Narodnu skupštinu Republike Srpske uputiti predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, s obzirom na to da je bio u Potočarima i vidio razmjere počinjenog zločina, ali pošto to nije učinjeno, rezoluciju će uputiti on. Zajednička komisija Narodne skupštine i Vijeća naroda Republike Srpske za usaglašavanje zakona, propisa i akata nije se danas usaglasila o deklaraciji povodom zahtjeva za ocjenu ustavnosti zakona o praznicima Srpske pred Ustavnim sudom BiH. S obzirom da je Klub Bošnjaka u Vijeću naroda Srpske 27. aprila pokrenuo mehanizam zaštite vitalnog nacionalnog interesa, ova deklaracija će biti upućena na razmatranje pred Ustavni sud Republike Srpske. Usaglašavanja nije moglo ni biti, jer kako su istakli pojedini članovi zajedničke komisije Narodne skupštine, nisu imali oko čega da se dogovaraju. Na deklaraciju na koju je Klub Bošnjaka pokrenuo zaštitu vitalnog nacionalnog interesa, nije bilo predloženih amandmana. Oni su ostali pri stavu da se ide pred Ustavni sud Republike Srpske. U klubu SNSD-a smatraju da je ovo klasična zloupotreba vitalnog interesa. Jer deklaracija je politički akt koji na neki način opredjeljuje stav Narodne skupštine i ono što nas je vodilo kod donošenja same deklaracije, što sam ja ponovio u ime predlagača sada na zajedničkoj komisiji, je bila prosta činjenica da Narodna skupština je kroz tu deklaraciju zauzela stav da svi predstavnici u institucijama Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske treba na neki način da štite i interese građana, i interese Republike Srpske. Na zajedničkoj komisiji već je stav bio od prvog govornika da nema dogovora, da idu prema Ustavnom sudu i to je sve. Prema tome, rezultat je bio poznat, izgleda još ranije. Za Klub Bošnjaka ova deklaracija je apsolutno neprihvatljiva, jer se po njihovom mišljenju vrši pritisak na rad pravosudnih institucija. S druge strane, na današnjoj zajedničkoj komisiji parlamenta Srpske bilo je primjedbi na račun ovog kluba. U ime, da kažem, Bošnjačkog kluba u Vijeću naroda, gospodin Mujo Hadžiomerović je imao jedan akt ili, da kažem, materijal koji je on sada iznosio pred zajedničkom komisijom i ono što je bila primjedba ostalih članova komisije, a da kažem i nas u ime predlagača, je činjenica da mi nismo imali te papire o kojima je on govorio. U deklaraciji koju je Narodna skupština Republike Srpske usvojila 17. aprila navodi se da Srpska neće prihvatiti odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine po apelaciji bošnjačkog člana predsjedništva BiH Bakira Izetbegovića ako bude osporen 9. januar, dan Republike Srpske. Izetbegović je podnio apelaciju Ustavnom sudu BiH 2013. godine zahtijevajući ocjenu ustavnosti zakona o praznicima Srpske, odnosno ukidanje Dana Republike. Iako kiša u Republici Srpskoj neprestano pada, razloga za brigu od poplava za sada nema. Ipak i više je nego razumljiv strah onih koji se još nisu oporavili ni od prošlogodišnjih majskih poplava.
Na području Doboja vodostaj rijeka su u porastu, a iz civilne zaštite poručuju da je situacija pod kontrolom i da ne prijeti opasnost imovini i građanima. Dok se rijeke Bosna, Spreča i Usora nalaze u svom koritu, lukavica rijeka koja teče Trebavom jutro se izlila iz korita i prekinula saobraćaj na dionici koja povezuje Doboj i sela Paležnica i Gornja Zelinja. Na licu mjesta zatekli smo i predstavnike Republičke uprave civilne zaštite. Jutro oko 10 sati dobili smo dojavu da je došlo do prekida regionalnog puta Doboj-Modrića preko Zeline Skipovca Duge Njive u zaseok Ostojić, mjesna zajednica Bušlać. Trenutno nemamo dojava da je ugrožena veća materijalna dobra i stanovništvo. Rijeka Lukavica se izlila na par hektara, poplavilo je poljoprivrednog obradivog zemljišta zasijenog kulturama. Na ovom području još uvijek nema ozbiljno ugroženih domaćinstava, iako se voda počela približavati pojedinim kućama. A u Srbiji pak situacija trenutno znatno teža. Na području istočne, jugoistočne i jugozapadne Srbije na snazi je narandžasti meteo alarm. Očekuju se nove obilne padavine. U ostalim dijelovima Srbije na snazi je žuti meteo alarm. Stanovnici okruga koje je juče zahvatila jaka kiša praćena gradom pokušavaju da sagledaju razmjere štete i uklone posljedice nevremena. Ulice Golubca su zatrpane blatom, granjem i smećem, a iako se voda povukla, jaka kiša ponovo pada i može da napravi nove probleme. Pumpe i agregati neprestano rade kako bi se situacija normalizovala i dok ljudi iznose uništeni namještaj ispred kuća i čiste podrume, saobraćaj je ponovo uspostavljen. I na području Velikog Gradišta situacija se normalizovala. Otekla je voda koja se poslije obilnih padavina zadržala na ulicama, a nadležni su na terenu kako bi procijenili štetu. Predsjednik te opštine Dragan Milić kaže da je na pojedinim ulicama bilo i do pola metra vode. Srećom, grad je zahvatio samo manji dio teritorije Velikog Gradišta, tako da su prve procjene da šteta nije velika. Štab za vanredne situacije Novog Sada proglasio je redovnu odbranu od poplava na teritoriji cijelog grada i vanrednu na teritoriji mjesnih zajednica Kovilj, Klisa, Slana Bara i Vidovdansko naselje. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević kaže da grad danas normalno funkcioniše, a da su najveći problemi trenutno na Klisi, Vidovdanskom naselju i u naselju zvanom Bangladeš, gdje su odvodni kanali začepljeni i voda je prodrla u dvorište i podrume kuća. Naši sugrađani povremeno i nesavjesno postupaju, pa tako da svoje septičke jame priključuju na kanale za atmosfersku vodu, da dolaze do narušavanja infrastrukture na javnoj površini, i to nam se naravno svima obije u glavu, pre svega ljudima koji žive tamo na terenu. Veoma, veoma obilne padavine, razumemo i nezadovoljstvo, ali mislim da se radilo maksimalno, bez bilo kakvog zastajanja, bez bilo kakvog taktiziranja, punim kapacitetom, ali, kažem, ponavljam, podatke koji su zvanični od Republičkog hidrometeorološkog zavoda vam ukazuju koliko su to bile velike, obilne padavine na teritoriji grada Novog Sada. Republički hidrometeorološki zavod je za sutra prognozirao i veće padavine, lokalno i do 20 do 40 litara po kvadratnom metru za 3 časa. Prema prognozama, na Jadru, Kolubari, Ljigu, Ubu i Tamnavi vodostaji će biti u manjem i umjerenom porastu tokom 26. i 27. maja. Moguće je i da na te četiri rijeke vodostaji dostignu i prevaziđu upozoravajući nivo, navodi zavod u upozorenju na svom sajtu. Ministar komunikacija i transporta BiH Slavko Matanović izjavio je danas u Sarajevu da ovo ministarstvo intenzivno radi na prevazilaženju problema koji su doveli do zastoja u procesu digitalizacije i smanjenju šteta zbog kašnjenja u ovom procesu. Kao osnovni problem zbog koga je došlo do zastoja u procesu digitalizacije, Matanović je na sjednici Komisije za saobraćaj i komunikacije predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH naveo da oprema koja je predviđena za tehnički dio projekta digitalizacije nije u cijelosti montirana. Oprema je instalirana na području Federacije BiH, dok RTRS nije preuzeo svoj dio opreme, rekao je Matanović. Prema njegovim riječima radi se na iznalaženju mogućnosti kako da se ta oprema na zakonski način preda RTRS-u da bi se pristupilo njenom montiranju i da bi se što prije otkočio proces digitalizacije. A Mladen Bosić, zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma parlamenta BiH, pokrenuo je inicijativu da parlament raspravlja o cijenama usluga mobilnih operatera u BiH.
Već duže vreme primjetno je da građani Bosne i Hercegovine plaćaju mnogo više cijene usluga korištenja mobilne telefonije od susjednih zemalja. Neka istraživanja pokazuju da korisnici mobilnih telefonije u BiH plaćaju visoke cijene razgovora i prenosa podataka uz drastično manji kvalitet usluga u odnosu na okruženje. Iako u BiH trenutno posluje 6 mobilnih operatera, stiče se utisak da ne postoji stvarna konkurencija i da su građani oštećeni, navodi se u obrazloženju Bosićeve inicijative. Također, u inicijativi se navodi da Regulatorna agencija za komunikacije treba da obezbijedi informaciju o cijenama usluga operatera u BiH sa uporednim cijenama usluga u regionu i Evropi. Predsjednici Srbije i Italije Tomislav Nikolić i Sergio Mattarella složili su se danas u Beogradu da odnosi dvije države krase uzajamno povjerenje i prijateljstvo, a Mattarella je poručio da njegova zemlja podržava što skorije otvaranje poglavlja u pregovorima između Srbije i Evropske unije. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je danas u Beogradu da Srbiju i Italiju veže ogromno uzajamno povjerenje i ukoliko nastave da rade zajedno, mogu da stvore još prostora za međusobnu saradnju, za ostvarenje međusobnih projekata i za zajednički nastup na trećim tržištima. Srbiju i Italiju veže tradicionalno prijateljstvo, saradnja i razumevanje između građana naše dve države. Dokaz za to je i činjenica da Italija preko svojih kompanija već dugi niz godina među tri najveća investitora u srpsku privredu. Mi smo ubeđeni da najveće italijanske investicije, poput fabrike Fiat u Kragujevcu, Benetton u Nišu, Calcedonia u Subotici ili Golden Lady u Valjevu, kao i pozitivna iskustva ostvarana kroz njihovo poslovanje u Srbiji, predstavljaju odličnu osnovu za dalje unapređenje naše ekonomske saradnje, koja je samo tokom prošle godine iznosila čak 4 milijarde evra. Nikolić je dodao da su Srbija i Italija države koje su posvećene boljoj sadašnjosti i izvjesnijoj budućnosti svojih građana, te da jedni i drugi imaju realnu i snažnu viziju napretka i saradnje. Mi smo veoma zahvalni Italiji i italijanskom narodu na snažnoj podršci koju nam pružaju na našem putu ka punopravnom članstvu u EU. Također, izuzetno smo zahvalni i italijanskom kontingentu u sastavu KFOR-a na odlučnoj zaštiti našeg naroda i naših spomenika i svetinja na Kosovu i Metohiji. Mislim da slobodno mogu da kažem da ima malo naroda na svetu prema kojima naši građani osjećaju toliku bliskost kao prema italijanskom. Mattarella je nakon susreta sa predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem rekao novinarima u Beogradu da su se na sastanku saglasili da imaju identične stavove o bilateralnoj saradnji te da Italija podržava Srbiju na putu ka Evropskoj uniji. Saradnja između dvije zemlje je na visokom nivou, trgovinska razmjena je također dobra, ali Italija će nastaviti da stimuliše svoje privrednike da još više ulažu u Srbiju. Italija podržava stav da što prije treba otvoriti prva poglavlja u pregovorima između Srbije i Evropske unije. Italijanski predsjednik je naglasio i da je Srbija prva zemlja kandidat koju on u svom mandatu posjećuje. Mattarella se danas sastao i sa premijerom Srbije Aleksandrom Vučićem. Vučić, koji je sa Mattarellom razgovarao o bilateralnoj saradnji i procesu eurointegracija, zahvalio se na podršci koju Italija pruža Srbiji na evropskom putu. On je naglasio da Srbija Italiju doživljava kao izrazito prijateljsku zemlju. A premijer Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas poslije sastanka sa glavnim tužiocem Haškog tribunala Seržom Bramercom da će se u slučaju Vojislava Šešelja postupati u skladu sa zakonom Srbije i međunarodnim javnim pravom. Vučić je naglasio da vlada Srbije još nije dobila zvaničan zahtjev žalbenog vijeća Haškog tribunala za povratak Vojislava Šešelja u pritvorsku jedinicu. Po dobijanju zahtjeva vlada Srbije postupit će po zakonu Srbije i u skladu sa međunarodnim javnim pravom, rekao je Vučić. Bramerc je u posjetu Beogradu u okviru priprema za redovni šestomjesečni izvještaj Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija, koji treba da podnese u prvoj nedelji juna. On se sastao i sa tužiocem za ratne zločine Vladimirom Vukčevićem. Glavni tužilac pohvalio je danas i rad službe za otkrivanje ratnih zločina MUP-a Srbije. Tokom prijema u MUP-u ministar Nebojša Stefanović i Bramerc su ocijenili da je saradnja tog resora i Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju izuzetno dobra. Gradonačelnik Doboja Obren Petrović sastao se danas sa predstavnicima udruženja odlikovanih boraca. Na tema sastanka bilo je rješavanje konkretnih pitanja članova udruženja.
Svakom udruženju koje okuplja boračku populaciju briga treba da bude ostvarivanje pojedinačnih prava boraca, a ne sama organizacija, smatra gradonačelnik Petrović. A briga koju je udruženje odlikovanih boraca Miloš Obilić pokazala prema svom članu, za rezultat je dala zaposlenje borca i invalida. Prije mjesec dana naš kolega saborac, odlikovani borac ordenom Miloš Obilić, obratio se udruženju odlikovanih boraca Doboj Miloš Obilić sa zahtjevom za rješavanje zaposlenja. I nakon toga mi smo uputili jedan zahtjev na adresu gradonačelnika grada Doboja i boračkoj organizaciji, gradskoj boračkoj organizaciji, sa zahtjevom da se riješi pitanje istog našeg kolege saborca i kolege odlikovanog borca. Ovim putem želio bih se zahvalim udruženju odlikovanih boraca, posebno Zoranu Blagojeviću Vjekši, što su urgirali kod gospodina gradonačelnika za moje zapošljenje. A posebno se zahvaljujem gospodinu gradonačelniku koji ima sluha i koji je tu, se tu uvijek nalazi bez uzda pomogne toj kategoriji ljudi. Gradonačelnik Petrović kaže da je ovo udruženje primjer kako se slična udruženja trebaju baviti pitanjima standarda i položaja demobilisanih boraca. Mi ćemo u narednom periodu intenzivno raditi sa svim boračkim tim organizacijama, sigurno da vrlo značajno udruženje odlikovani. I ovo što se meni posebno sviđa, znači borba za ljude, borba za egzistenciju ljudi, tako da oni su predložili za sad u prioritetu da im je bio ovaj Dojković Dragan da ga primimo. Mi smo to od prvog riješili na osnovu zahtjeva Dirga da se primi gore. Tako on je invalid, tako da mislim jedna dobra poruka da sve te populacije, da li bile boračka, da li bile udruženje branilaca, da li bile udruženje zarobljeni i tako dalje, poginuli, da bi dobro bilo da daju prioritete šta bi trebalo raditi. Grad Doboj uvijek je spreman izaći u susret organizacijama koje se bave poboljšanjem položaja demobilisanih boraca Vojske Republike Srpske, kao i porodica poginulih invalida, poručuju iz gradske uprave. A u tesličkom naselju Đulići danas je uklonjena neeksplodirana granata iz Drugog svjetskog rata. Akciju su sproveli pripadnici Republičke uprave civilne zaštite. Ovaj njemački neeksplodirani projektil iz Drugog svjetskog rata pronađen je na lokalitetu zvanu Malinjak prilikom iskopa zemlje. Tim civilne zaštite za uklanjanje neeksplodiranih ubojnih sredstava preduzeo je sve mjere za uspješnost provedenu akciju. Trenutno završavamo radove na neutralizaciji projektila 100 mm trenutno fugasna, koji je najvjerovatnije pod pretpostavkom da je iz Drugog svjetskog rata. I iz vašeg iskustva koliko su zapravo česti ovakvi slučaje? Pa vrlo često se nalazi, da ne kažem iz ovog rata, se nalazi posljednje masa toga, ali ne tako rijetko se nalazi projektili iz Drugog svjetskog rata koje mi neutrošimo na terenu. Demineri ističu da pronađeni projektil, iako star 70 i više godina, može biti itekako opasan. Svjesni toga, u opštinskoj civilnoj zaštiti ističu da su odmah po saznanju preduzeli sve propisane radnje kako bi se mogućnost neželjenih posljedica svela na minimum. Podnijeli su zahtjev za plan za neutralizaciju koji se inače dobija, znači, od direktora, znači, tog centra, tako po, znači, strogo po propisima, znači onako kako je regulisano ovaj pravilima. Radi se o jednom projektilu koji nije, znači, ne može se transportovati nego se mora ukloniti na licu mjesta. Nakon toga, nakon plana i obezbeđenja sredstava od opštine, znači dodatnih sredstava za, znači, troškova materijalnih sredstava, taj projektil je smešten ovdje na naselju, znači ovdje kod stočne pijace, i propisno uništen. Iz civilne zaštite su poručili da građani, ukoliko primijete bilo kakvo neeksplodirano ubojno sredstvo u svojoj blizini, o tome odmah obavijeste nadležne organe. A gradu Banja Luci sutra će u Neumu svečano biti uručen međunarodni sertifikat o povoljnom poslovnom okruženju. Grad Banja Luka ispunio je uslove za sertifikaciju grada sa povoljnim poslovnim okruženjem prema zahtjevima BFC SI standarda i ostvario ukupnu ocjenu u iznosu od 92,5%, rečeno je u gradskoj upravi. Gradonačelnik Banja Luke Slobodan Gavranović rekao je da su aktivnosti gradske uprave posljednjih godina snažno usmjerene u pravcu stvaranja povoljnog privrednog ambijenta za razvoj privrede, izgradnju novih privrednih kapaciteta i otvaranje novih radnih mjesta. Rezultat tih aktivnosti je dobijanje BFC sertifikata kao potvrda da je grad Banja Luka ispunio uslove za sertifikaciju grada sa povoljnim poslovnim okruženjem, što je potvrđeno i verifikacionim izvještajem o ispunjenosti svih kriterijuma, rekao je Gavranović.
U Republici Srpskoj danas je bilo hladno i oblačno vrijeme sa kišom. Sutra promjenljivo do pretežno oblačno, povremeno sa kišom i pljuskovima. Na jugu suvo i pretežno sunčano. Prema večeri mogući pljusak. U Republici Srpskoj sutra će preovladavati oblačno vrijeme s mjestimičnom kišom koja će biti češća na sjeveru i sjeveroistoku, na krajnjem sjeverozapadu dijelom suvo, a na jugu promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Tokom dana se zadržava karakter promjenljivog vremena s povremenom kišom, pljuskovima, a mogući su i grmljavinski procesi, ali će biti i perioda suvog vremena. Na jugu sunčano, a popodne i uveče oblačnije sa pljuskovima, vjetar slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni, u Posavini i Semjeri popodne pojačan. Jutarnja temperatura od 7 do 13, u višim predjelima od 4, najviša dnevna temperatura vazduha od 15 do 20, na jugu do 22, u višim krajevima od 10 stepeni Celzijusovih. Toliko u novostima televizije K3. Ponovo smo tu u 22 časa. Hvala za pažnju i doviđenja. Nenad Stevandić napustio SDS. U BiH neophodno formirati udarne i operativne grupe za borbu protiv terorizma, saglasni Luka Čimektić. Izvještaj protiv JJ iz Ministarstva trgovine i turizma zbog uništavanja ugovora o kupovini voske. Kiša u većini krajeva Republike Srpske, trenutno nema opasnosti od poplava. Obren Petrović razgovarao sa odlikovanim borcima. Vrijeme sutra, pretežno oblačno, povremeno sa kišom.